U Serbiji še tot dzeň označuje u vekších horodoch a u Novim Sadze cali dzeň na veci lokacijoh našćevitelje možu uživati u rižnih zmistoh. Tohoročni Švetovi dzeň muziki u Novim Sadze otrimuje pod motom Promenada našoho horodu. Cilj manifestaciji promocija muziki jak fenomena, promocija afirmovanih muzičaroh, a tiž i mladih neafirmovanih umetnikoh, ktorí še na tot zavod hodni zo svoju muziku predstaviti širšej javnosti. U studiju M nješka na poladnje švetočno odkrita spomen ploča za služnim umetnikom i dekadišnjim zanjatim u našej medijskej hiži, Bogdanovi Dimitrijevičovi Džemsovi, koncert majstorovi tanječnog orkestru Radio Novoho Sadu i Jovanovi Janikovi Balažovi, koncert majstorovi tamburovog orkestru Radio Novoho Sadu. Po priotkривanja spomen ploči u studiju M u Novim Sadze nješka otrimani i muzični predstavi za dzeci u sinagogi i horodskej hiži. Ruh Kreativni pohon otrima performans na 19 hodin u centre horodu, a muzični koncert bude otrimani i u kulturnim sklonišću na 20 hodin. Uhod na šitski zmisti besplatni, a da jedni vistavi i koncerti predlužaše i u najhodzacih dnjoh.